Mi smo na prethodan dva predavanja spomenuli zbog čega je Allah subhanahu wa ta'ala objavio post svojim robovima. Spomenuli smo faze kroz koje je protekla ili protekao ibadet posta. Kazali smo da post nije odjednom objavljen, već je Allah subhanahu wa ta'ala postepeno Božjem poslaniku i ashabima objavio ovaj plemeniti ibadet. Spomenuli smo također određene propise koji su vezani za musafira i za bolesnika. A večeras ako Bog da nastavljamo sa ajetom kom uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Šehru Ramadana allazi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, u mjesecu Ramazanu je Allah dželle šanuhu objavio Kur'an kojeg je učinio uputom ljudima, kojeg je također učinio jasnim znakovima upute ili smernicama upute i kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala učinio ili dao je da Kur'an bude furkan, odnosno onaj koji rastavlja istinu od neistine. Ramazan, osim što je mjesec posta, mjesec tog plemenitog ibadeta, specifičan je po tome što je Allah subhanahu wa ta'ala u njemu objavio Kur'an. Međutim, nije Allah dželešanu samo Kur'an objavio u Ramazanu, već kako to stoji u jednoj predaji koju bilježi imam Ahmed u svom usnedu, koju je imam Albani označio kao dobrom, stoji da je poslanik Muhammed a.s. kazao: "Zaista je Allah dželešanuhu i ostale nebeske knjige ili svoje objave objavio u Ramazanu." A kaže: "Prve noći Ramazana objavljeni su suhufi Ibrahima a.s., listovi Ibrahima a.s. Kroz šeste noći Ramazana Allah dželešanuhu je objavio Tevrat Musau a.s. 13. noći Ramazana Allah subhanahu wa ta'ala objavio Injil, a 24. noći Ramazana Allah dželešanuhu je objavio Kur'an na dunjalučko nebo. Pazite, Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu spominje da je objavio Kur'an u mjesecu Ramazanu. Mufesiri ovaj ajet ili ovaj dio ajeta tefsira na dva načina. Jedni kažu da je prevod ovog ajeta: objavljivanje Kur'ana je počelo u mjesecu Ramazanu. Međutim, drugi dio mufesira na čelu sa Abdullahom ibn Abbasom radijallahu anhu kaže da je Allah dželešanuhu cijeli Kur'an objavio na dunjalučko nebo u mjestu koje se naziva Bejtul Izze, kuća časti i ponosa, da je Allah dželešanuhu objavio Kur'an na dunjalučko nebo. Pa nakon toga Allah dželešanuhu je shodno svoje mudrosti 23 godine objavljivao Kur'an poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam. Kažu islamski učenjaci, Allah dželle šanuhu je objavio Kur'an na dunjalučkom nebu, nama najbližem nebu, da bi meleki videli ili spoznali veličinu ove plemenite tehnike. Kažu također, objavio je Kur'an u tom mjestu Bejtul, koje se naziva Bejtul Izze, na dunjalučkom nebu, da bi meleci saznali veličinu ummeta kojem je Kur'an objavljen. Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem, objašnjavajući vrijednost našeg ummeta, objašnjavajući vrijednost svojih sledbenika, kazao je: "Vi ste zadnji po redoslijedu, međutim bit ćete prvi na sudnjem danu." Prvi zbog toga što imamo najboljeg poslanika i zbog toga što nam je data najbolja knjiga. Također, kažu mu fesiri učenjaci, Allah dželešanu objavio Kur'an na takav način, na dunjalučko nebo, najbliže nama, odjednom, da bi nebesko društvo uvidjelo veličinu poslanika kojem će Allah subhanahu wa ta'ala objaviti Kur'an. Nakon toga je Allah dželle šanuhu postepeno 20 i nešto godina objavljivao Kur'an poslaniku Muhammedu a.s. Pazite, sama objava Kur'ana postepeno jeste jedna od najvećih mu'điza, odnosno čuda, odnosno nadnaravnih stvari Kur'ana. Sada kada mi čitamo Kur'an, vidimo lijepo, prvo sura Al-Fatiha kao uvod, nakon toga sura Al-Baqara koja govori o jevrejima, nakon toga sura Al-Imran govori o kršćanima, nakon toga sura An-Nisa govori o pravima žena, pravima potlačenih, pravima jetima. Kada čitamo Kur'an, izgleda nam skladno. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala uopšte nije tim redosledom objavljivao kur'anske ajete. Svi mi znamo da je
prva sura koja je objavljena, prvih pet ajeta koji su objavljeni poslaniku, bila sura Al-Qalam, sura Iqra. Sura Al-Fatiha je tek kasnije objavljena. Međutim, Allahovom mudrošću, ona se nalazi na početku Kur'ana. Tako da sam poredak Kur'ana, kažu najčešće Allah Dželešanu preko Meleka Džibrila poslaniku objavljivao po pet ajeta. I danas kada mi čitamo Kur'an, kada razmislimo o njegovim ajetima, vidimo da je skladan. Vidimo da jednostavno čovjek ili autor ili bilo koji pisac, kada bi želio poređati, dadnite svakom piscu sada 20 godina da piše knjigu, vidjet ćete da uvijek će nešto izbrisati, uvijek će nešto dodati, uvijek će nešto. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala 20 godina objavljuje Kur'an postepeno poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Jedan ajet koji je objavljen prvi nalazi se na kraju. Pojedini ajeti koji su objavljeni zadnji, ajeti sura Al-Bakr, nalazi se na početku Kur'ana i sve je to tako skladno. Zato kažu učenjaci, jedan od najvećih mu'džiza Kur'ana i dokaza da je Kur'an od Allaha subhanahu wa ta'ala jeste takav način objavljivana, postepenost kur'anskog objavljivanja. Riječ Ramazan ili Ramadan na arapskom, kažu islamski učenjaci, to je izvedenica od riječi Ramada. Kažu Ramada, Arapi ovu riječ koriste kada žele da opišu užareni kamen koji se užari od sunca. Kažu islamski učenjaci, Allah dželle šanuhu zbog toga nazvao mjesec Ramazan, zbog toga što čovjek postom prži svoje grije. To je mudrost zašto je Allah dželle šanuhu nazvao ovaj deveti mjesec u po lunarnom kalendaru, upravo po ovom nazivu. Allah Đelešanuhu ovdje koristi, ili kada govori o Kur'anu, spominje njegovo najčešće ime, Al-Kur'an. 50 puta je Allah Đelešanuhu upotrebio ili Kur'an nazvao ovim imenom. Kao islamski učenjaci, Allah Đelešanuhu za Kur'an spominje u samom Kur'anu, u samom svojoj knjizi, pet najpoznatijih naziva. Prvi naziv najpoznatiji jeste Kur'an. Nakon toga, Allah subhanahu wa ta'ala za Kur'an koristi naziv Al-Kitab. To su dva najčešća imena Kur'ana koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi. Al-Kur'an, Al-Kitab. Kao u islamskoj učenjaci, Allah Đelešanu svoju knjigu naziva ovim nazivima ili opisuje na ovaj način zbog toga što Al-Kur'an znači, ili izvedenica od glagola qara'a yaqra'u, što znači čitati. To jest, Allah Đelešanu objavio Kur'an da se čita. Nakon toga Allah ga naziva Al-Kitab, knjiga. Kažu islamski učenjaci, zanimljiva stvar također. Pazite, Allah Dželešanu, kada je Kur'an nazvao knjigom, Kur'an tad nije bila knjiga. Kur'an je tek zapisan na suhufima ili na listovima u vremenu Ebu Bekra radijallahu an. Za vreme poslanika Muhammeda a.s. Kur'an je zapisavan na kamenju, zapisavan je na kostima djeve, zapisavan je na stablu od palme i tako dalje. Nije bio zapisan na listovima. Nije bio knjiga. E Allah Đelešanuhu, kada je objavio ajete, kuranske ajete, nazvao je Kur'an Al-Kitab ili opisao ga knjigom. Kad u islamskoj učenjaci također, ovdje se nalazi mu'điza, nadnaravna stvar, da Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an naziva knjigom dok još nije bio knjiga. Pazite, poslanik Muhammed s.a.v. dok je bio u Mekki, ashaba je bilo par desetina. Nije se znalo da li će preživjeti, da li će ova vjera svoj sjaj i svoj nur prostreti zemaljskom kuglom. Međutim, Allah Đelešanuhu još tada je nazvao ili opisao Kur'an kitabom, odnosno knjigom. Tek kasnije, za vreme Ebu Bekra i Osmana, Kur'an se zapisao u suhofima ili u knjizi. Također, jedno od imena Kur'ana jeste zikr, odnosno spomen. Pa Allah Dželešanuhu kaže u Kur'anu: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Zaista smo mi objavili ovaj spomen, ovaj Kur'an, i zaista ćemo ga mi čuvati. To su tri najpoznatija kur'anska ili imena za Kur'an koje Allah spomine u svojoj knjizi. Nakon toga Allah Dželešanuhu kaže: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum." Kaže: "A onaj koji bude kod svoje kuće kada počne mjesec Ramazan, neka zaposti." Kao islamski učenjaci, prije, sve dok nije bio objavljen ovaj ajet, ashabi, zajedno sa poslanikom Muhammedom, alejhi salatu vesselam, su mogli da biraju da li će postet
ili da li će platiti, ili da li će učiniti fidiju, ili nahraniti siromašnog. Međutim, kada je objavljen ovaj ajet, a onaj koji je kod svoje kuće neka zaposti, kao islamski učenjaci, ovaj ajet, u njemu se nalazi imperativ ili stroga naredba svakom onom koji je u mogućnosti, koji nije musafir i koji nije bolestan, da posti. Kažu ovim ajetom su derogirani prijašnja pravila. Nakon toga Allah džellelahu ponovo kaže: "Umen kana maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra." Allah džellelahu sada daje olakšicu. Ponovo spominje ono što su spomenuli na prošlom dersu, to jest onaj koji je od vas bolestan ili je na putovanju, neka naposti te dane koje nije postio. Mi smo govorili kada će čovjek, kada je bolestan, kakva je to bolest, kakvo je to putovanje na koje će čovjek mrsiti, to jest na kojem čovjek smije da jede. Rekli smo da se to u osnovi vraća na svakog pojedinca. Znači, kazali smo, ukoliko je neka lakša bolest u pitanju, onda čovjek treba postiti. Ukoliko je teška bolest, poput tumora, poput raznih srčanih mana i tako dalje, čovjek ne da treba postiti, već mu je haram da posti. Mora jesti. Međutim, ukoliko je neka bolest da nije toliko ozbiljna, niti je lagana, čovjek treba da se obrati svome lekaru, doktoru, muslimanu, koji razume, koji zna šta je post, koji zna šta je Ramazan, i njega da pita. I onda šta mu doktor kaže, neka tako i postupi. Nakon toga Allah dželle šanuhu kaže: "Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala sa ovim postom, koji možda čovjek kada razmisli, pa onda kada razmisli šta sve post sa sobom nosi od žeđi, gladi, sabura i tako dalje, pomisli da je to težak ibadet. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Yuridu Allahu bikum yusra." Allah subhanahu wa ta'ala hoće da vam olakša, a neće da vam oteža. Allah subhanahu wa ta'ala često u Kur'anu opisuje sebe, šta on želi od nas. Pa kaže u drugim ajetima, ovdje recimo Allah džellelahu kaže: "Želi da nam olakša postom." Allah želi da nam olakša. Želi da očisti naše srce. Želi da podigne naše stepene na ahiretu. U drugom ajetu Allah džellelahu također kaže: "Yuridu Allahu an yatuba alaykum." Allah želi da vam oprosti. U drugom ajetu Allah kaže: "Yuridu Allahu li yubayyana lakum." Allah želi da vam objasni. Allah subhanahu wa ta'ala, zasigurno, budemo braćo sigurni, šta god da nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao od ibadeta, makoliko oni možda nama na prvi pogled izgledali teški, Allah subhanahu wa ta'ala želi tim ibadetima da nam olakša, da nam oprosti, da nas uputi, da nam objasni propise i da nam olakša. Nakon toga Allah džellelahu kaže: "Voli tukmilu l'iddete." I da biste post, odnosno određeni broj dana, usavršili. Kao islamski učenjaci, Allah ovdje namjerno spominje broj dana da bi ljudi svjesno znali da Ramazan ima tačan određeni broj dana. Zato što su oni prije Ramazana, kazali smo, postili su nekada samo jedan dan Muharrama, nekada su postili tri dana u mjesecu, a Allah im ovdje naređuje. Farz vam je da upotpunite 30 ili 29 dana, u zavisnosti koliko mjesec Ramazan ima dana. Nakon toga Allah kaže: "Voli tu kebiru Allahe ala ma hadakum." Kaže, propisao vam je post da biste Allaha spominjali ili tekbirem učinili zbog toga što vas je on na pravi put uputio. Zanimljivo je, u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala kada god spominje neki ibadet, nakon ibadeta traži od svojih robova da spominju Allaha džellešanu. Pazite, kada Allah džellešanu spominje hač, čak hač kada spominje, kaže Allah džellešanu: "فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا." Kaže, kada obavite vaše obrede, vaše hadžske obrede, spominjite Allaha kao što spominjete vaše očeve. Kažu, oni su Arapi tada, kada bi obavili hadž, kada bi boravili na Arefatu, kada bi silazili sa Mine, sa tih mubarek mjesta, oni bi spominjali i ponosili se svojim očevima, svojom lozom i tako dalje. Pa im Allah naređuje, kao što spomenete svoje očeve, svoju lozu, hvalite se tim, spominjite Allaha subhanahu wa ta'ala. Zamislite, Allah dželešanu ovo traži od ljudi koji su na hađu, koji stalno spominju Allaha dželešanu. Allah traži odmah
čim završava ibadet, da ga spominju. Također, kada govori Allah Đelešanuhu o džumi namazu, kaže Allah Đelešanuhu, فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاتَ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. Kaže, kad obavite namaz, kada završite sa džumom, raširite se po Allahovoj zemlji i Allaha puno spominjite. Čak i kada je namaz u pitanju. Također i ovdje, Allah Đelešanuhu traži od nas, kad završimo post, da spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zanimljivo je zbog čega to Allah Đelešanuhu traži od nas. Zbog toga, draga braćo, što Allah Đelešanuhu hoće i želi od nas da u svakom trenutku, da svake sekunde našeg života spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Za nijedan ibadet, za nijednu stvar, Allah Đelešanuhu u Kur'anu ne pominje prefiks često, osim kada je u pitanju zikr ili spominjanje Allaha Đelešanuhu. Kada govori o namazu, Allah kaže i obavljajte namaz. Kada govori o zekatu, dajte zekat. Kada govori o sadaki, udeljujte. Međutim, kada govori o zikru, kada govori o spominjanju Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah kaže ja ejuhalladina amanu dhkuru Allaha zikran kathira. Ovi koji vjerujete, spominjite Allaha subhanahu wa ta'ala često. Pa onda Allah Đelešanuhu kada opisuje one kojima je obećan džennet i magfirat ili oprost, kaže وَذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَذَّاكِرَاتِ, a oni koji Allaha često spominju i one od žena koje Allaha često spominju, أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرًا, Allah je njima spremio magfirat i veliku nagradu, وَأَجْرًا عَظِيمًا, to je džennet. Za nijednu stvar Allah Đelešanuhu u Kur'anu nije, ne traži od ljudi da ga toliko spominju kao što je zikr. Najlakši ibadet na jeziku. Međutim, mi smo danas zaokupirani spominjanjem ljudi. Mi smo danas zaokupirani spominjanjem mahana drugih. Mi danas previše pričamo dunjaluk, tačno je, živimo na dunjaluku, bitan je dunjaluk, međutim, gdje je tu Allah subhanahu wa ta'ala? Gdje je kada sednemo u našim kućama, koliko spominjamo Allaha subhanahu wa ta'ala? Prvo što uradimo, većina nas, molim Allah da nam oprosti, kada uđemo u kuću, prvo zaboravimo bismile. Zaboravimo mi to. Kad ulazimo u toalet, zaboravimo dovu. Mnogi od nas i ne znaju. Mnogi od nas ne znaju kada se izađe iz toaleta, treba se kaže gufrane. Kada se uđe u kuću, bismillah. Kada se izlazi iz kuće, bismillah, tevokeltu ala Allah. Mi prvo što uradimo, upalimo televizor. Upalimo televizor, a onda zasednemo, pa onda prvo mi korim sebe, onda sve nas. Onda satima sedimo i gledamo šta god je u pitanju. U redu je čovjek nekada se odmori. Međutim, to je kod nas toliko često postalo da je Allah subhanahu wa ta'ala na zadnjem mjestu. Kada poredim sebe sa ovim ajetima, čovjek se plaši da ne zapadne među onima koji su licemjeri. Gdje nam je Allah subhanahu wa ta'ala u našem životu? Zadnje, sve nam je preče od Allaha subhanahu wa ta'ala. Preče nam je kahva sa drugom od Allaha subhanahu wa ta'ala. Spominjanje Allaha Đelešanu. I onda se pitamo, zašto nam je, zbog čega imamo tegobu u srcu? Zbog čega su grudi nesretne, napaćene, a imamo svega? Nikad, skoro nijedna generacija u čovječanstvu nije ovako živjela. Živimo kao nekadašnji kraljevi. Allah nam je dao svega. Međutim, srca su prazna. Zato što srca imaju svoju hranu. Duše imaju svoju hranu. A ta hrana je spominjanje Allaha subhanahu. Zato Allah Đelešanuhu i nakon Ramazana, i nakon što otklanjamo džumu, pazite i na hađu, Allah subhanahu ta'ala traži odmah da se spominje Allah subhanahu ta'ala. Allah zna, ta ibade dok traje lijepo na meni. Ibade dok predavanje dok traje lijepo je. Međutim, kad se izađe iz predavanja, izgubimo se svi mi pomalo. E da se ne bi izgubili, da bi svoje srce sačuvali, tu je spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga Allah Đelešanuhu kaže, propisao je post također, la'allekum teškurun, da biste bili zahvalni. Jedno od najveći vid zahvalnosti Allahu jeste da radimo ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Nakon toga Allah spominje sljedeći ajet kojim ćemo završiti, kaže, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kaže, zanimljivo je da Allah Đelešanuhu kada govori o postu, kada govori o Ramazanu, prvu stvar kojom opisuje sebe jeste to da je on blizu. Pazite, Allah Đelešanuhu šta kaže poslaniku? Kaže, Allahu poslaniče, ako te upitaju o meni,
وإذا سألك عبادي أكو تموي ربوي أبيت يومني رتسي يا سمليز فإذا الله سبحانه وتعالى مقوى دكاجة بسانيك محمد صلى الله عليه وسلم أكو تأبيت ربوي أمني رتسي إم دسم يا سيلا الله سبحانه وتعالى najmoćniji, najsilniji. Reci im da sam ja sve moguć. Reci im da ja sve mogu. Reci im da ja silno kažnjavam. Međutim, Allah subhanahu ta'ala šta kaže? Ako te upitaju moji robovi, kaži im da sam ja blizu. Da sam ja blizu. To jest, ja sam svojim znanjem, svojom pažnjom, ja sam blizu svojih robova. Bio sam blizu, kaže Allah subhanahu ta'ala, kada se Musa uplašio, kada sam mu rekao, idi sa Harunom, idi faraon. Pa se Musa uplašio. Gospodar reka, inni ahafu e jaqturun, gospodar, strah me da mene ubije. Pa mu Allah reče, kella, innani ma'akuma esme'u ara, o Musa. Nikako, ja sam sa tobom, vidim i čujem, ja sam sa vama dvojicom. Poslanik Muhammed, ali sallatu wasalam, kada je bio u pećini, kada je bio u pećini sa Ebu Bekrom, radijallahu an, kada su već mušrici, te isti Mekke, samo da su spustili glavu, vidjeli bi poslanika Muhammeda s.a.s. Šta je rekao poslanik Ebu Bekru? Kako je smirio poslanik Ebu Bekru u srce? Šta mu je kazao? La tahzen inna Allahe ma'ana. Nemoj se žalostit, Allah je sa nama. Allah je sa nama. Najbolje poznaju ovo ime. Da je Allahovo ime karib. Da je Allah blizu oni koji su godinama griješili, pa se vrate Allahu subhanahu wa ta'ala. Oni znaju da je nekad u životu bilo trenutaka kada je bilo teško. Međutim, iskreno su se pokajali Allahu subhanahu wa ta'ala. Nekog Allah uputi tako što mu učini da sanja određeni san. Nekog uputi određenom riječu. Takvi ljudi koji godinama griješe pa se vrate tako što se Allahu iskreno pokaju, znaju pravo značenje riječi Allahovog imena karib. Onaj koji je blizu. Pazite, Yunus, alaihi salatu wasalam, kada je bio u trubi ribe, bio je tri tmine. Tmini noći, tmini ribe i tmini mora. Samo je kazao, La ilaha illa ente subhanak, inni kuntu minal zalimin. Na dnu okeana izgovori ovu riječ. Na dnu okeana izgovori ovu riječ, pa je ta riječ stigla Allahu subhanahu wa ta'ala za manje od sekunde. Pa su meleci kazali, poznate riječi od poznatog groba, međutim, dolaze sa nepoznatog mjesta. Pa je Allah obavestio da je to njegov rob Yunus. Allah subhanahu ta'ala čak ne treba ni da kaže. Allah dželešanuhu kaže da zna ja'lamu sirra wa akhfa. Kaže, Allah zna tajnu i ono što je još skrivenije od tajne. Kaže, wallahu yahulu bejne kalbi o mar'i. Kaže, Allah subhanahu wa ta'ala se upliče, to je zna šta je između čovjeka i njegovog srca. Zamislite tu razdaljenu, naše srce, našim prsima, našim grudima, Allah subhanahu wa ta'ala svakog trenutka zna šta je u njima. Ne samo to, već kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. I nijedan list sa grane ne padne, a da on za njega ne zna. Pa kako, dragi moj brate, cijena sestru, kako da Allah subhanahu wa ta'ala ne zna za naše probleme? Kako onda naše probleme, prije nego što ih ispričamo Allahu subhanahu wa ta'ala, mi ispričamo drugim ljudima? Kada god imamo kakav problem, kada god imamo kakvu potrebu od dunjalučkih ili ahiretskih potreba, tu je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala koji je karib, to je svojim znanjem, i svojom pažnjom prema vjernicima je blizu. Štim Allah subhanahu wa ta'ala svojim zatom se uzdigao iznad arša, kao što kaže u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahmanu ala arši stava, milostivi iznad arša se uzdigao. Međutim, on je svojim znanjem, svojim pažnjom prema vjernicima blizu. Zato Allah subhanahu dalje u Kur'anu kaže Fa inni qarib uđibu da'wata da'i idha da'an. Kaže, odazivam se molbi onoga koji dovi, koji traži kada me pozove. Molba ili dova ima svoje adabe. Zatim ćemo večeras završiti. Kroz priču, kratku priču ili ajete o Zekerije, alejhiselatu vesselam. Kada god želimo da učinimo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, setimo se priče o Zekerije, alejhiselatu vesselam. Zekerija godinama nije imao evlada. Godinama je bio u potrebi
da mu Allah podari hajri evlad. Pa je uputio Allahu subhanahu wa ta'ala dovu sljedećim riječima. Islamski učenjaci, ukoliko insan hoće da vidi kako se upućuje dova i na koji način, neka pročita prvih par ajeta iz sure Marijem. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala kada opisuje kako je Zekerija činio dovu, kaže Allah šanu u suri Marijem, kaf ha ja ayn sad, zikru rahmeti rabbi ka'abdahu Zekerija. Kaf ha ja ayn sad, spomeni milost Allaha subhanahu wa ta'ala prema njegovom robu Zekeriji. Idh nada rabbahu nida'an khafija. Kaže, kada je dozvao gospodara tihom dovom, tihim pozivom. Kaže, prva stvar, kada dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala, dovimo mu tihim riječima, tiho. Ko možemo da nađemo mjesto koje je tiho, da nas niko ne vidi, nađemo to mjesto. Onda mu se obratimo tihim riječima, blago, polako. Kažu, prva stvar, da se dova čini tiho kao što Zekerija činio. Idh nada rabbahu nida'an khafija. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Kaže, druga stvar, šta uradio Zekerija? Kaže, priznao je svoju slabost Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je kazao, gospodar, moje kosti su već stare. Moje kosti su oronule. I moja kosa je pobijelila. Walam akum bi du'aika rabbi shaqiya. Kaže, gospodaru, nikad nisam, kad god sam ti dovu uputio, nisam bio tuž, nisam nesrećen ostao. Či kada želimo dovu da uputimo Allahu subhanahu wa ta'ala, ponizimo se do krajnjih granica ispred Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada se čovjek ponizi pred čovjekom, to je poniženje. Međutim, kada se insan, Allahov rob, ponizi ispred Allaha subhanahu wa ta'ala, to je uzdizanje, to je počast. Kad god imamo neku potrebu, recimo, gospodaru, ja sam slab. Gospodaru, ne bih mogao ni ovaj vazduh koji mi daješ, ne bih mogao uzeti. Gospodaru, da nije tvoje milosti, ne bi ovim okom mogao pogledat. Zato te molim, gospodaru, ti znaš da sam ja grešan, znaš sve što sam radio, znaš. I onda zamoliš Allaha subhanahu wa ta'ala dovom koju želiš. Nakon toga, šta kaže Zekerija, sallallahu alejhi ve sellem? وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. Kaže, gospodar, ja se plašim da ću ostati bez nasljednika. Kažu, zbog čega je ovo rekao? Nije tek tako rekao nasljednik. Kažu, rekao je ovo, misli se na nasljednika koji će pozivati Allahu subhanahu wa ta'ala, koji će biti Allahov iskren rob. Zato je spomenuo nasljednika. To jest, kada spominjemo nešto u dovi, kažemo, gospodaru, želim da mi daš imetak, kao imetak ti vam spomenuo, da pomažem tvoju vjeru. Gospodaru, želim da mi daš evlad, da ga odgajam u tvojoj vjeri. Želim da mi daš evlad sutra da bude alim, da bude borac na Allahovom putu, da pomaže tvoju vjeru. Kada spomenemo ove stvari u dovi, nadati se da će Allah subhanahu wa ta'ala svoje milosti dovu primiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, zaista će Allah zasigurno svome robu dovu primiti, ili će mu njome kakvo loše djelo izbrisati, ili će mu tu dovu sačuvati, pa će ga za nju nagraditi na sudnjem danu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam grijehe oprosti, da nas učini od iskrenih robova koji će se njemu iskreno sa tihom dovom stalno obraćati. Molim njega plemenitog da svoje milosti učini da dočekamo mjesec Ramazan, da dočekamo iftare, sufure, teravije, mukabele, da ako Bog da iz Ramazana izađemo čistih grijeha, إذا نسقبوا دا سيوجنا سستوي آمين يا رب العالمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.